Godina koja je na izmaku za uposlenike Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona bila je uspješna, iako zbog higijensko-epidemioloških mjera ni ove godine nisu širom otvorili svoja vrata, ponosni su na više od 180 događaja upriličenih u ovoj kulturnoj ustanovi. Mi smo jako zadovoljni jer smo nekako profilisali program. Moram reći da koliko god nam je korona odmogla u ovim, dakle, higijensko-epidemiološkim uslovima, morali smo da poštujemo zbog broja publike i broja gostiju u koju su dolazili, toliko smo se mi fokusirali na vlastitu produkciju, tako da smo realizovali 4-5 projekata u vlastitoj produkciji, počevši od dana Nedžada Ibrišimovića, koju smo bilježili njegovom izložbom svakako i predstavom Kuća bez vrata, odnosno Kuća zatvorenih vrata. I naravno imali smo dane audiovizualnog nasljeđa gdje je Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona organizator. Mi smo bili, tako da kažem, nosioci aktivnosti. U statistici na osnovu koje nose epitet najangažovanije kulturne ustanove nalazi se i 20 promocija knjiga i 15 likovnih izložbi. Završni događaj u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona u Tuzli u 24. godini rada je svečani novogodišnji koncert mješovitog hora Lege Artis, koji svake godine budi veliku pažnju publike. Projekte i manifestacije u 2022. koje zaposlenici Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli planiraju i dijelom su već počeli da realizuju, nosit će oznaku 25. godišnjice. U pripremi je i publikacija tim povodom. Od želja koje imaju, zaposlenici Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona ističu više događaja u vlastitoj produkciji po kojima će biti prepoznatljivi.